Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 7. jul 2021. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio danas da se može očekivati poplava rezolucija u gotovo svim parlamentima u okruženju, da se pokaže da su Srbi počinili genocid. Dodao je da je takva rezolucija sada u kosovskom parlamentu, ali da će ostati zabeleženo u istoriji da ih je pretekao parlament u Podgorici. On je rekao da ima mnogo onih u Srbiji koji bi želeli da je Beograd pretekao Podgoricu, srećom nisu još na vlasti. Koncesionar Beogradskog aerodroma Nikola Tesla, kompanija Vansi, 2019. godine uložio je u radove oko 16 miliona evra, 2020. nešto malo više od 60 miliona evra, a ove je planirano više od 125 miliona evra, što posle krize izazvane pandemijom virusa korona pokazuje da je Srbija donela dobru odluku o koncesiji. Izjavila je danas premijerka Ana Brnabić, govoreći na dodeli dve evropske nagrade koje je osvojio aerodrom Nikola Tesla za kvalitet usluga. Brnabić je rekla da prilikom sklapanja koncesije niko nije ni računao na pandemiju i da će se ta kriza najviše obrušiti na sektor aviosaobraćaja i turizam. U specijalnoj bolnici za cerebrovaskularne bolesti Sveti Sava u Beogradu danas je otvorena nova sala za neurointervencije, za čiju je adaptaciju sa ugradnjom novog angiografskog uređaja Ministarstvo zdravlja odobrilo 135 miliona dinara. Novu salu koja će omogućiti da pacijentima iz Beograda i okruženja budu obavljene hitne intervencije trombektomije kojom se spasava život, obišao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a sa njim i ministar zdravlja Zlatibor Lončar, gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić, zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Epidemiolozi upozoravaju da se svi ponašamo kao da su ukinute preventivne mere, a one i dalje važe. Novi soj virusa koji je potvrđen u našoj zemlji širi se mnogo brže. Stručnjaci apeluju na imunizaciju i podsjećaju da vakcina štiti i od novih sojeva koronavirusa. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 103 osobe od testiranih 8.500 uzoraka. Od posledica zaraze preminule su još dve osobe. Poljoprivrednici iz Vojvodine, njih 707, potpisali su danas ugovore za nabavku opreme za navodnjavanje u ukupnoj vrednosti od 714 miliona dinara, od čega je iz pokrajinskog budžeta obezbeđeno 370 miliona dinara subvencija. Realizacijom tih investicija u Vojvodini će se navodnjavati još preko 2.500 hektara oranica. Ugovore je poljoprivrednicima uručio resorni sekretar Čedomir Božić, koji je istakao da je konkursna linija za navodnjavanje najobimnija po iznosu novca koji je opredeljen, kao i po broju zainteresovanih korisnika. Žetva pšenice u Staropazovačkom ataru u punom je jeku. Jesenas je pod hlebnim zrnom na teritoriji opštine Stara Pazova pšenicom posejano 2000 hektara na parcelama poljoprivrednih preduzeća i zadruga, a 3500 hektara u individualnom sektoru. Proizvodni ciklus pšenice je obeležilo nestabilno vreme, što se odrazilo i na prinose, koji se u zavisnosti od parcele kreću od 6 do 9 tona po hektaru, a hektolitar takođe varira od 74 do 81 kilograma. Novi talas tropske vreline je stigao u Srbiju. Meteorolozi su proglasili narandžasti meteo alarm, a lekari preporučuju da se tokom najtoplijeg dana ne izlazi napolje, kao i da se vreme provodi u rashlađenim i zamračenim prostorijama. U Srbiji u naredna tri dana, prema prognozama, očekuju se temperature i do 38 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak još jednog tropskog letnjeg dana.